Na ginekologiji kliničkog centra Banja Luka trenutno leži nekoliko porodilja kod kojih je zbog raznih komplikacija neophodno izazivanje prijevremene trudnoće. To prema saznanjima BN televizije nije moguće uraditi jer na klinici nema lijeka Prostin 15M u ampulama koji služi za izazivanje prekida patološke trudnoće u drugom tromjesečju. Ogorčena majka jedne od porodilja koja nije htjela da joj spominjemo ime kaže da je kod njene ćerke koja je bila u petom mjesecu trudnoće dijagnostikovan prekid rada srca kod bebe, ali već danima u sebi nosi mrtav plod jer nema pomenutog lijeka. Samo je sestra donijela papir i rekla, evo doktor je napisao, mi ne možemo mama ništa raditi, morate kupiti taj Prostin N15. I naravno sve smo apoteke zvali, nijedna apoteka u Bosni i Hercegovini nema toga Prostina. Izuzev što ima negdje u Sarajevu, gdje nemam, ne znam, samo ima 6 ampula, a 4 ampule trebaju za jedan taj pobačaj. Sa mojom kćerkom leži još jedna djevojka, vi možete od nje dobiti isti taj odgovor. Ona leži već 7 dana, znači leži bez veze. Da bi došli jutro tako isto taj papir dali njoj, ona iz Prijedora. Sličan je slučaj sa trudnicom čija beba ima malformacije na mozgu kao i sa jednom koja je ostala bez plodove vode. I njima je Prostin neophodan, ali ga, kako su nam rekli, ne mogu nabaviti nigdje u BiH. Porodica prve porodilje je angažovala ljude iz Hrvatske da im dopreme lijek. Potrebne su najmanje 4 ampule, njihova cijena je 160 maraka. Moj zet je stranac. On kad je to vidio, znate šta je rekao? Prvo nije mogao progovoriti njene riječ, bio je šokiran, a onda je rekao na jeziku svom, pa je meni kćerka prevela, kod nas za ovaj slučaj ministar bi odmah dobio otkaz. Ovo kaže, nema nigdje, ovo nigdje nema. Zbog čega nema lijeka pitali smo i nadležne u Univerzitetskoj bolnici Kliničkom centru Banja Luka. U šture dvije rečenice saopštenja je stalo sljedeće. Svi planirani prijevremeni prekidi trudnoće obavljaju se u skladu sa protokolom uz prethodnu konsultaciju sa ljekarom i na osnovu odluke Etičkog odbora Univerzitetske bolnice Klinički centar Banja Luka. Trenutno klinika za ginekologiju i akušerstvo snabdjevena je ampulama karboprosta za eventualne planirane prekide trudnoće. Dalje isporuke gore pomenutog lijeka će teći u skladu sa sklopljenim ugovorima. Pitanja smo uputili i farmaceutskoj firmi Phoenix Pharma iz Bijeljine koja uvozi Prostin. U njihovom odgovoru stoji da je Phoenix Pharma u skladu sa narudžbenicama i ugovorom koji ima sa Fondom zdravstvenog osiguranja Republike Srpske do sada uredno isporučivala ampule Prostin 15M u Klinički centar Banja Luka i da prema njihovim saznanjima u kliničkom centru imaju na stanju pomenuti lijek.